بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وافضل الصلاة وتم التسليم على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر لقد الله جل شانه بدون سمى صلوات سلام نبوسن الله وقسنيك محمد صلى الله عليه وسلم. فاجأ أزيشني الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Večeras uz Allah subhanahu wa ta'ala pomoć nastavljamo sa našim tumačenjem sure Al-Kahf, tačnije drugo predavanje u ciklusu predavanja u kojima tumačimo ovu kuransku suru, o kojoj smo i o čiji smo fadiletima govorili u našem prošlom predavanju. Ja koliko se sjećam, u prošlom predavanju sam bio spomenuo jedno pitanje, pa sam rekao da ću vam na njega odgovoriti večeras. A to je, da li je bio neki, da li je neko od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam vidio Deđala? Prošli put smo spomenuli i rekli smo, spomenuli smo hadis Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, u kojem Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da ko nauči prvih 10 ili zadnjih 10 ajeta sura Al-Kahf, da će ga Allah dželle šanu sačuvati od Dajjala. I rekli smo, da li je bio neko ko je vidio Dajjala? Bio je. Imam Muslim u svom sahihu je zabilježio jedan duži hadis, jednu dužu predaju od Fatime bint Qais radijallahu ta'ala anha. I Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam jedne prilike pozvao na zajedničku molitvu. Znači, poslanik sallallahu alaihi wa sallam u nekim prilikama je pozivao na molitvu, znači ne ezanom, nego ljude da dođu radi na file namaza. Pa kada su ljudi klanjali, Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao, neka svak od vas ostane na mjestu gdje je klanjao. I onda je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao i spomenuo ovo kazivanje koje ću vam kazati. A to je da je ashab koji se zvao Tamim ad-Dari. Vi ste čuli za ashaba koji se zvao Tamim ad-Dari. On je bio kršćanin, arapski kršćanin, koji je primio islam. I prije ovog događaja, Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam je ashabima govorio o nekim osobinama Dajjala. Međutim, među vremenu, nakon što je poslanik sallallahu alaihi wasallam spomnio neke od tih osobina, došao je Tamim ad-Dari koji je ispričao svoju priču. A to je da je rekao da je jedne prilike sa grupom ljudi putovao morem. I da je došla velika oluja i da je odnijela na neko nepoznato ostrvo. I da su tu na tom ostrvu izašli i da su vidjeli, da kažemo, nešto poput čudovišta. Da je izašlo nešto što je bilo puno dlaka. Znači, nije se znalo šta je naprijed, a šta je pozadi. Pa su pitali: ko si ti? Pa je ova, da kažemo, životinja ili osoba rekla da se ona zove Džesasa. I ona ih je odvela u jedan objekat za koji Tamim ad-Dari kaže da je u njemu vidio stvorenje da nikada prije nije vidio veće stvorenje od toga. Ovaj hadis u Muslimu, znači od Fatime bin Qais radijallahu ta'ala anha. Pa su ga upitali, ko si ti? Pa onda on je upitao, ko ste vi? I oni su rekli, mi smo grupa ljudi, Arapa, koja je putovala morem i koja je došla do ovdje. I onda ih je, a kasnije će biti da je to bio Dajjal, upitao za tri pitanja. Upitao je za tri stvari. Prvo je pitao za palme u jednom mjestu u današnjoj Palestini, koji se zove Bejsan. Pitao je za palme u Bejsanu. I pitao je da li još uvijek daju svoj plod. Pa su oni rekli, daju svoj plod. Pa je on rekao, doći će vrijeme kada neće davati svoj plod. Pa je drugu stvar pitao za Buhajre, za jezero u mjestu Tabareje, također na području današnje Palestine. Da li još uvijek ima tu vode? Pa su oni rekli da ima. Pa on rekao, doći će vrijeme kada će nestati vode. Pa je pitao za jedan izvor
u današnjoj Siriji, da li još uvijek daje vodu i da li još uvijek seljaci na tom mjestu napajaju svoje njive sa tom vodom. Pa su oni rekli još uvijek ima vode. Pa on rekao doći će vrijeme kada neće biti vode. I četvrtu u stvari je pitao da li je među Arapima izašao čovjek koji tvrdi da je poslanik. Pa su oni rekli izašao je. I on je rekao doći će brzo vrijeme kada ću pušten. Jer kaže vidjeli su ga da je bio sav u željezu okovan. Da je bio sav u željezu okovan. I onda kada je došao Temim Edari, znači to je bio Dajjal, kada je došao Temim Edari poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, ispričao mu je ovaj događaj. Uglavnom to je odgovor na to pitanje. Dobro. Mi večeras uz Allahum subhanahu wa ta'ala pomoć, draga braćo, počinjemo sa detaljnim tumačenjem, komentarom sure Al-Kahf. Sure Al-Kahf, koja u prevodu znači pećina. I rekli smo u prošlom predavanju da je ova kuranska sura, po, da kažem malo duža kuranska sura, ima 110 ajeta, jedna od kuranskih sura u kojoj se najviše spominje kazivanje. U kojoj se najviše spominju kazivanje. Pa tako i ova sura Al-Kahf nosi naziv po jednom od tih kazivanja, a to je Ashabul Kahf, mladići iz pećine. Kao što ćemo vidjeti, od 10. kuranskog ajeta ove sure se govori o ovim mladićima, a to je kako je za vrijeme jednog od vladara bila jedna skupina omladine koja je tijela da obožava Allah subhanahu wa ta'ala. Međutim, taj vladar je bio nepravedan. Taj vladar je bio nepravedan i nije obožavao Allah subhanahu wa ta'ala. I ova se skupina omladine odvojila se u jednu pećinu kako bi tamo obožavala Allah subhanahu wa ta'ala i Allah subhanahu wa ta'ala je dao da zaspu i da u tom svom snu provedu 300 godina. 300 ili 309 godina. Međutim, ova kuranska sura, draga braćo, počinje sa ajetom u kojem nam Allah subhanahu wa ta'ala govori. U kojem nas Allah subhanahu wa ta'ala podsjeća na najveću blagodat koju nam je podario. Znači prije svega da vidimo da čovjek bude svjestan, da zna da sve što ima na sebi od blagodati, da je to od Allah subhanahu wa ta'ala. I da nam je Allah jalla šanuhu dao toliko blagodati da čovjek kada bi htio da izbroji te blagodati, da ne bi mogao da ih nabroji. Pa zato pogledajte. Pogledajte blagodat što nas je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, što nas je stvorio kao ljude. Dakle, pogledajte Allahu subhanahu wa ta'ala blagodat što nam je Allah jalla šanuhu podario zdravlje. Pogledajte Allahu jalla šanuhu blagodat na zdravlju samo jednog organa koji nam je Allah, organa koji nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao. Pogledajte samo blagodat vida. Zamislite kako je ljudima koje je Allah dželle šanuhu iskušao pa im nije dao vid. Kada zamisliš to, vidjet ćeš kolika je blagodat pogleda. Blagodat vida što nam je Allah dželle šanuhu dao. I zato zamislite da čovjek zatvori 5 minuta da proba da provede u tami. I onda da otvori svoje oči i da vidi tu blagodat. A zamislite ljude koji čitav svoj život su proveli, a ništa nisu vidjeli. Pa ste čitav život su proveli, ništa nisu vidjeli. Oni ne znaju ovu boju, ne znaju ovu boju, ne znaju kako je ovo lijepo i tako dalje. Međutim, pogledajte samo blagodat kojim je Allah Đerlašanu podario kada je u pitanju vid. Pogledajte Allahu Đerlašanu blagodat kada je Allah Đerlašanu podario blagodat sluha, blagodat govora. Blagodat, da kažemo, organa koji imamo u tijelu. Jer čovjeku nekada zakaže samo jedan organ, čovjeku nekada zakaže bubrek, da Allah dželle šanuhu sačuva, pa koji belaj u čovjekovom životu. Sve su to, draga braćo, blagodati od Allaha subhanahu wa ta'ala, koje nam je Allah dželle šanuhu podario. I zato samo čovjek mora o tim stvarima da razmišlja. Jer tako će prepoznati blagodat i vidjeti blagodati kojima Allah subhanahu wa ta'ala dao. A ljudi su danas toga nesvjesni. Ljudi nikako nisu svjesni blagodat kojim Allah subhanahu wa ta'ala dao. Pa su zato ljudi oholi, zato ljudi kukaju, zato ljudi govore ružno Allahu subhanahu wa ta'ala, što nisu spoznali blagodat kojim Allah subhanahu wa ta'ala dao. A Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Ako pokušate da izbrojite Allahove blagodati, blagodati kojim Allah jalla šanuhu dao, nikada to nećete moći učiniti. Međutim, najveća blagodat koju nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao, je blagodat
imana, je blagodat vjeri. Od svih ovih blagodati koje smo spomenuli, blagodat zdravlja, blagodat djece, blagodat ovoga, blagodat, sve te blagodati, najveća blagodat od svih tih blagodati jeste ni'met imana što nam je Allah subhanahu wa ta'ala podario. I zato zamislite, kako žive ljudi na ovom dunjaluku koji u svojim srcima nemaju vjeru. Koji ne znaju zašto je Allah dželešanu stvorio. Koji ne znaju šta će biti posle smrti. Znači zamislite samo kakav je život. Koja je tegoba čovjeka. Pogotovo kako čovjek stari. Koja je tegoba čovjeka. Kada dođe u te godine i vidi svoje jarane da umiru. Umro mu ovaj prijatelj. Umro mu ovaj prijatelj. Umro mu ovaj prijatelj. Međutim on jedni ko ne vjeruje. Ta ima nije ušao u njegovo srce. Zato što ne želi da ta iman uđe u njegovo srce. I on ne zna šta će biti sa čovjekom kada umri. I zato on u tom jednom strahu, vjernik je također u strahu, međutim vjernik je u strahu od toga, znači da li su mu primljena njegova djela ili nisu. Međutim vjernik zna šta će se desiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas obavijestio o svim tim stvarima u detalje. Kako izlazi čovjekova duša, dokle ide čovjekova duša, gdje se vraća, kako se vraća u kabur, od dva meleka, o puhanju rog, jednom puhanju rog, drugom puhanju rog, siraču pri dženne, džehennem, opisanonika dženneta, opisanonika džehennema, tako da vjernik sve to zna. I zato je vjernik smiren. Zato je vjernik smiren. Smrt, kada god dođe, alhamdulillah, od Allah subhanahu wa ta'ala. Ja znam, znači, ako sam spoznao vjeru u svojoj 18. ili 20. godini, ja znam šta je smrt. I da se od tog trenutka trebam spremati za tu smrt. Svejedno da mi je 18 godina, da mi je 60 godina, da mi je 70 godina, vjernik to zna. I zato, draga braćo, vjernik osjeća taj smiraj. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum. Oni koji vjeruju i čija se srca smiruju bi vikrila u spominjanju Allaha. Znači pogledajte kako Allah subhanahu wa ta'ala opisuje vjernike, oni koji vjeruju i čija se srca smiruju. Njihova srca su smirena. Međutim, taj u čije srce nije ušao ima, zamislite tog straha u kojem on živi. Ne zna šta će mu se desiti. I to je, draga braćo, blagodat. Blagodat imana koje nam je Allah subhanahu wa ta'ala podario. I zato Allah dželle šanuhu ovu kuransku suru počinje upravo sa kuranskim ajetom u kojem nam govori o toj blagodati. Pa kaže, Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitabe. Kaže, hvaljen je Allah, onaj koji svom robu objavljuje knjigu. S ovim kuranskim ajetom, Allah subhanahu wa ta'ala je počeo u kuransku suru. Alhamdulillah. Znači mi znamo da u Kur'anu imamo nekoliko kuranskih sura koji počinju sa Alhamdulillah. To što je, na primjer, Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Zahvala pripada Allah, gospodaru svih svjetova. Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard. Hvala pripada onome koji je stvorio nebesa i zemlju. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Hvala pripada onome, hvala pripada Allahu koji je objavio svom robu knjigu. Koji je objavio svom robu knjigu. Ovdje Allah subhanahu wa ta'ala, draga braću, hoće da nas podsjeti na tu blagodat. U stvari nas podsjeti, kao što kažu komentatori Kur'ana, na najveću blagodat koju je čovjeku dao. A to je objava Kur'ana. To je objava Kur'ana. I zato treba da znam ono što nam je Allah Đerlašanuhu omogućio da se družimo sa Kur'anom, da čitamo Kur'an, da čitamo tumačenje Kur'ana, da slušamo Kur'an, da slušamo tumačenje Kur'ana, to je najveća blagodat koju nam je Allah subhanahu wa ta'ala podari. To je najveća blagodat koju nam je Allah subhanahu wa ta'ala podari. Ali ovdje pogledajte, Allah subhanahu wa ta'ala kaže koji je objavio svom robu knjigu. Ne kaže koji je objavio knjigu svom robu. Ko je ovdje rob? Rob je Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. I prvo spominje poslanika sallallahu alaihi wa sallam radi čega? Spominje ga da bi ukazao veličinu tog poslanika. Mada Allah subhanahu wa ta'ala mogao da kaže koji je objavio Kur'an, koji je objavio knjigu svom robu. Međutim, radi važnosti tog roba, radi njegove veličine, Allah subhanahu wa ta'ala spominje prvo njega pa onda Kur'an. Međutim, draga braću, u ovom kur'anskom ajetu je u isto vrijeme najveća pohvala, ovo dobro treba da zapamtim, najveća pohvala poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i najljepši opis poslanika sallallahu alaihi wa sallam, a to je da ga je Allah subhanahu wa ta'ala opisao da je on rob.
I spomenuo mu ovo svojstvo, a to je svojstvo robovanja, al-ubudijata. I najljepše i najbolje sa čim je Allah subhanahu wa ta'ala pohvalio svog poslanika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, jeste da je rekao da je on rob. Ko što je rekao suri Isra, subhana alladhi asra bi abdihi, neka je uzvišen on, onaj koji je dao svom robu da ode Isra'u do Masjidu al-Aqsa, svom robu. I draga braćo, ta osobina robovanja, robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala, je nešto najviše sa čim čovjek može da se odlikuje na ovom dunjalku. A suprotno tome jeste slijedjenje strasti i slijedjenje šubhi, odnosno dilema. Znači, to je suprotno tome. Međutim, najbolje sa čim je pohvaljen poslanik sallallahu alaihi wa sallam, jeste da on rob Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato pogledajte. Pogledajte svaku sekundu života Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, taj život nije ništa drugo nego čisto robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala. Objavio Kur'an. وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجَا قَيِّمًا. Objavio Kur'an i nije ga učinio iskrivljenim nego ispravnim. Nije ga učinio iskrivljenim nego ispravnim. Pogledajte kako Allah subhanahu wa ta'ala ovdje spominje ovu osobinu Kur'ana, a to je da Kur'an nije iskrivljen, da je Kur'an ispravan. I zato komentatori Kur'ana kažu, kada govore o ovom izrazu iwaja, qayyima, da Kur'an nije iskrivljen, nego da je ispravan, kažu niti je iskrivljen u svom značenju, niti u svojim riječima. Nije iskrivljen u svojim, niti u svojim riječima, niti u svom značenju. Mi smo nekoliko puta govorili, u stvari ako nismo ovdje govorili, govorili smo na nekim drugim predavanjama, o tome kako normalno među današnjim Arapima imamo i ljudi koji su nemuslimani. Kao na primjer koji su kršćani. I zato na području današnjeg Šama živi dosta kršćana. Živi dosta kršćana. Arapa koji govore izvorni arapski jezik, odlično poznaju arapski jezik, međutim nisu muslimani. Ja sam jedne prilike jednog ljeta imao priliku ovdje da su poznani s jednim Arapom, došao jedan Arab i mi tako ispred džamije počeli da pričamo, čovjek ono normalno Arab, ja on to ono musliman. Počeo da pričamo, pričamo, kaže meni na kraju, izvini brate, ja sam kršćanin. Mislim, mi smo pričali nešto normalno, ali on hoće da mi dao do znanja, jer smo počeli da razgovaramo o vjeri, kažem ja sam mesihaj, ja sam kršćanin. Dobro. I tako mi priča o tome kako oni vole Kur'an, kako poštuju Kur'an, čak kako na pamet uče neke kur'anske, kako na pamet uče neke kur'anske sure. I to opšte je poznato da da Arapi, kršćani, oni koji žele, znači, baš da nauče pravi, izvorni arapski jezik, da oni uče na pamet neke dijelove Kur'ana. Normalno, u njega ne vjeruju. Međutim, kažu, što se tiče jezika, to je neki top, to je neki vrh. I oni uče pogotovo, na primjer, suru Marijam i neke druge kur'anske sure, na primjer, da se spominje Marijam, alejhis salam, u koju oni vjeruju, međutim, ne onako kako treba, i te kur'anske sure uče na pamet. Međutim, pogledajte šta je ovdje zanimljivo. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam, draga braćo, je bio čovjek kojeg Kur'an opisuje da nije znao ni čitati ni pisati. Da nije znao ni čitati ni pisati. Niti da je bio pjesnik. Allah subhanahu wa ta'ala za poslanika sallallahu alaihi wa sallam kaže da nije pjesnik. Međutim, došao je sa takvim govorom koje kada su slušali najpoznatiji arapski pjesnici, nisu mogli da se oduševe tom govoru. Toliko su se, znači, divili da nije bilo kraja tom njihovom divljenju, tom govoru sa kojim je došao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kojim je objavio Allah subhanahu wa ta'ala. I zato kada su mušnici Mekke, kada su se okupljali i govorili, pogledaj tu što Muhammed poziva, kada bi poslali jednoga od njih da ode da sa njim razgovara, i kada jedan od njih došao i počeo da govori poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, jesi li završio? Jesi li završio svoj govor? Pa mu je poslanik sallallahu alaihi wa sallam citirao ajete i sure Fussilet. Hamim, tanzilum minar rahmanir rahim. Hamim, objava od milostivog, samilosnog. Pa onda kur'anske ajete u kojima Allah subhanahu wa ta'ala govori o stvaranju nebesa, stvaranju zemlji. Sve dok nije došlo do kur'anskog ajeta فَإِنْ أَعْرَدُوا فَكُلْ أَنَّذَرْتُكُمْ سَاعِقَةً مِثْلَ سَاعِقَةِ عَادِ وَثَمُودِ. Ako se oni okrenu, reci, ja vas upozoravam kaznom, kaznom Ada i Samuda. I kada je ovaj Kurejšija,
koji je bio mušik, kada je čuo ovaj govor, ako se oni okrenu, reci ja vas upozoram, on je rekao stani. On je rekao stani, ne mogu više da slušam ovaj govor. Toliko je ušao u njegovo srce, iako je bio mušrik, da nije više mogao da to sluša. Pa je otišao svojim prijateljima, pa su mu rekli tako nam Allaha, dolaziš nam sa licem sa kojim nam nisu otišao. Dolaziš sa drugim licem, nego sa onim koji si otišao. Pa tako od tog vremena, pa do današnjeg vremena, ni jedan, ovu sad dobro zapamte, nije se pojavio ni jedan učenjak iz oblasti lingvistike arapske jezika, koji je rekao da u Kur'anu ima jedna jedina najmanja jezička greška. Ni jedna još manja gramatička ili uopšte jezička greška. Znači nije rekao. Ne samo to, nego i oni, znači vidjeli smo, kada uči arapski jezik, kršćani danas u svojim školama, kada uči arapski jezik, za ispravnost nečega kažu, navode kur'anski ajet. Znači pogledajte kako, Allah subhanahu wa ta'ala, sura Al-Kahf, je mekanska sura. I svi ajeti sure Al-Kahf, po najispravnijom mišljenju, kod komentatora Kur'ana su objavljeni u Mekki. O tome smo govorili šta znači, šta je razlika između mekanski i medinski ajet. Od tog vremena, kada je objavljena ova kur'anska sura, pa do dan danas, 1500 godina, nije se pojavio niko koji je rekao da u Kur'anu ima i jedna jedina jezička greška. A pogledajte kada je Allah subhanahu wa ta'ala rekao. Od prvi stvari koje nam je dao do znanja, وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا. Nije dao nikakvu iskrivljenost u toj knjizi. Nikakve uske. Da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam dolazio sa tim govorom. Da ga on izmišljao. Kako je mogao reći nećete naći nikakvu grešku. Jer sve što su ljudi govorili kroz istoriju čovečanstva. Uvijek se pojavio neko koji je rekao tu je greška, tu je greška, tu je greška. Međutim, pogledajte ovdje najljučiji neprijatelj islama. I o tome smo govorili kako danas. Danas ljudi koji se zovu orientalisti su ljudi koji su nemuslimani. U osnovi, znači, mada imate, znači, danas muslimana orientalista u smislu koji se bave naukama istoka. Međutim, u osnovi, ta nauka orientalizma je nastala na zapadu. Među zapadnjacima koji su želili da proučavaju islam istok, odnosno muslimane. I proučavaju i dan danas islam samo da bi vidjeli, da bi našli neku mahanu, da tako kažemo, kako bi širili dileme među muslimanima. I oni su uvijek takvi bili. I uvijek su tako nešto radili. Međutim, pogledajte ovdje. Kroz 1500 godina, da se sa jezičke strane ni jedna jedina greška nije našla u Kur'anu. Međutim, kad Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا. Nije učinio nikakvu grešku. Nikakvu nepravilnost. Qayyima, nego ispravno. Ne misli se samo na riječ. Nego se isto tako misli i na, isto se tako misli na značenje. I zato, draga braću, s druge strane pogledajte o značenjima, o kazivanjima, o propisima. Hoćemo li u Kur'anu naći ikakvu kontradiktornost? Ikakvu kontradiktornost? Da se u ovoj kur'anskoj suri, kao što to ima kod kršćana, znači vidjeli smo kod njih, ako smo čitali, gledali one rasprave, znači ima se šta? Ima se više verzija Biblije. Pa u jednoj dolazi do kontradiktornosti između tih verzija u Bibliji. Međutim, da li tako nešto ima u Kur'anu? Kur'an je jedan. I nema više verzija Kur'ana. Kur'an je jedan. Međutim, u tom jednom Kur'anu, međutim kazivanjima, na koliko mjesta Allah subhanahu wa ta'ala govori o Musa'u alaihi salam, na koliko mjesta govori o Isa'u alaihi salam, da li se u tim kazivanjima spominje ikakva, da li dolazi do ikakve kontradiktornosti, ne dolazi. U propisima koje Allah subhanahu wa ta'ala propisao, propisi koje Allah subhanahu wa ta'ala, draga braća, propisao, sve to mudrost od Allah subhanahu wa ta'ala. Sve je to ispravnost. Međutim, kada su pitanju propisi, je onda neki ljudi, neka srca to ne žele da prihvate. Pa kažu, nije dobro to što Allah Đelešanu zabranjiva alkohol, nije dobro to što Allah Đelešanu zabranjiva nemoral, nego čovjek treba da bude slobodan, da čini ono što hoće njegova duša i tako dalje. Međutim, ipak onda na kraju sam osjeti posljedice tog svog djela. Draga braćo, Kur'an je ispravan. I Allah dželle šanuhu u njemu nije učinio nikakvog ivađa, nikakve nepravilnosti. I Allah subhanahu wa ta'ala poziva ljude da razmisle
i da vide imali ikakve nepravilnosti i kontradiktornosti u Kur'anu. أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Zašto oni ne razmisle u Kur'anu? Zašto oni ne razmisle u Kur'anu da u njemu, da je on od nekog drugog, a ne od Allaha subhanahu wa ta'ala, oni bi u njemu našli velike kontradiktornosti. Oni bi u njemu našli velike kontradiktornosti. Međutim, u Kur'anu nikakve kontradiktornosti nema. I to je jedna činjenica sa kojom musliman ide. Sa kojom musliman ide u ovaj život. Znači, zna da sve ono o čemu Allah subhanahu wa ta'ala govori u Kur'an, da je to istina, da ne može da bude drugačije. Sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala spominje u Kur'anu, to je istina. I ne može da bude drugačije. I ne može čovjek da kaže, dobro, došlo je u Kur'an i sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da onaj ko ostavi namaz, da će mu biti tako i tako. Ili došlo je u Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da prva stvar za koju ću polagati račun, prvo zašto ću biti pita na sunnjem danu da je namaz. Ako namaz bude dobar, sve će biti dobro. Ako namaz ne bude dobar, ništa neće biti dobro. Pa da kaže ono, to možda jest tako, a možda nije tako. Ono, možda jest, a možda nije. Jel da onaj koji pije alkohol da mu je kazna taka i taka? Jel da onaj koji jede kamatu da mu je kazna taka i taka? Pa da kaže to ono, možda. Allah najbolje zna. Ili što jedan broj ljudi kod nas zna reći da Allah Đelšanu sačuvao tako govora, kaže, ko se je vratio s onog svijeta? Znači ono, on radi, on kranja, on posti, međutim, kad mu kaže nešto, Allah subhan, ko se je vratio s onog svijeta? Allah najbolje zna. Takva stvar je sumnja. Međutim, vjerni koji istinski vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala, u čije srce ušao nur, on zna, on polazi iz ovog stanovišta, da se ono što je došlo u Kur'anu, da je to istina i da ne može da bude drugačije. Međutim, draga braćo, ima sad ovdje jedna druga stvar, što je puno bitnija. Na to me navelo neki dan kada sam slušao, kada sam gledao, kada sam učio jedan kuranski ajet. I mislim da je ovdje korisno da to spomenem. Jedna druga stvar je za nas bitnija mnogo od ovoga što smo sada spomenuli. Jer mi, hvala Allahu dželešanu, svi znamo da je Kur'an ispravan, da u njemu nema kontradiktornosti. Znamo da je on od Allaha subhanahu wa ta'ala i tako dalje. Međutim, dolazi sad jedno drugo pitanje. Koliko se mi okoristimo Kur'anu? Koliko mi iz Kur'ana uzmemo pouka i poruka? Koliko Kur'an ostavlja trag na našim životima? Koliko smo Kur'an uzeli kao vodič u svojim životima? Pogledajte, koliko ima nas pa znamo dosta Kur'ana na pameti. Međutim, koliko znamo ta značenja što smo naučili? Koliko isto ga uzimamo pouka i poruka? Koliko to sprovodimo u svoj život? U prošlom predavanju smo rekli, kako Allah Đelešanu spominje ta kazivanja kuranska, spominje i samo kako bi se isto ga uzela pouka i poruka. Rekli smo kako, na primjer, jedan komentator Kur'ana, Šejh Sa'di, kako i sure Jusuf izlači 45 pouka i poruka. Ono, ukratko. Ukratko 45 pouka i poruka sure Jusuf. I rekli smo da neki islamski učenjaci, ko što je Šejh Ulislam ibn Tejmije, da je sure Jusuf uzeo 1000 pouka i poruka. 1000 pouka i poruka iz kuranske sure Jusuf. Međutim, da Allah Đelešanu sačuva, neko je takav da može da se druži ono, da sluša, da čita, međutim da to nikakvog traga ne ostavlja na njegov život. Da Allah Đelešanu sačuva. I zato, kuranski ajet i sure Tahrim. Kuranski ajet i sure Tahrim. Tamo, među zadnjim ajetima. Kad Allah Đelešanu navodi primjer žene Nuha i žene Luta. Nuh i Lut su bili ko? Poslanici od Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah jalla šanu kaže daraballahu mathalan lillazina kafaru mra'ata Nuhan wa mra'ata Lut. Kaže Allah onima koji navodi primjer žene Nuha i žene Luta. Žena Nuha i žena Luta su mrli kako? Kao nevjernici. Znači zamislite, žena bila žena udata za čovjeka kojim je došla objava, postao poslanik, međutim u njega nije povjerovala. Pogledajte ovdje. Allah Đelešanu kaže, Allah kao primjer. Allah Đelešanu kada kaže, Allah kao primjer navodi nešto. Znači čovjek mora da malo upali svoj mozak, da vidi pouke i poruke toga, da razmisli malo o tome. Darab Allahu methalan, Allah navodi kao primjer žene Nuha i žene Luta. Kanata tahta abdejni min ibadina salihajni. Ni dvije su bile
udate za naša dva dobra pobožna roba, a to su Nuh i Lut, alejhim selam. Falam yughni anhuma min Allah shay'a. Ali ni dvojica ništa nisu mogli da pomognu tim svojim ženama. Wa qila dukhul an-nar ma'a al-dakhirin. I rečeno im je, uđite u vatru, u džehennem, sa onima koji ulaze. Šta ovdje možemo da vidimo? Ovdje možemo da upazimo jednu stvar. A to da te dvije žene koje su bile uz dva poslanika, ništa se nisu koristile od njihovog iluma. Ništa se nisu koristile od njihovog znanja. Dvije žene bile uz dva poslanika i ništa se nisu koristile od znanja tih poslanika. Da Allah Đelešanu sačuva. Čovjek možda nekada zna, možda zna čitav Kur'an na pamet. Međutim, da se ne koristi od toga što je u njegovoj glavi. Čovjek nekada može godine da provode družeći se sa nekim čovjekom koji je učen. Međutim, da se ništa od toga ne koristi. Čovjek nekada može da ide na predavanja. Međutim, ide na predavanje ono zanimljivom. Znaš, isto ljudi danas idu na razne, znači ne mora, zanimljivo im, on ne zna šta je tamo, šta se govori, međutim njemu dobro. Čovjek nekada možda dođe, lijepo mu slušati. Kaže, ovaj vidi ga kako lijepo govori, fino vazi. Pa jer kad spominje neke priče, znači lijepo mu, zanimljivo mu. Znači nije dolazak na predavanja kojima se govori o Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da ti bude zanimljivo. Nego je da budeš, da dođeš, da čuješ, da naučiš i da to sprovedeš u praksu. Jer, draga braćo, zamisli da čovjek provede svoj dunjalučki život, da sluša ajte i hadise i da dođe na sudnji dan, da Allah Đalešanu sačuva, da nađe da su njegova djela propala, da nađe da se nije koristio toga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio gibet, pa je gibetio, pa onda sva njegova djela propala. Dođe na sudnji dan, djela mu propala. A što je slušao od ajte, od hadisa, ništa mu nije koristilo. Znači, slušao, učio, čitao, družio se, ali mu nije koristilo. Draga braćo, znanje koje tražimo, treba namjera da sa tim znanjem bude samo da to sprovedemo u praksu. Da to sprovedemo u praksu i da se sa tim približimo Allahu subhanahu wa ta'ala. I o tome smo govorili kako islamski učenjaci koji su toliko putovali, tražeći i sakupljajući hadis od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nisu sakupljali hadis od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi se reklo taj zna 100 hadisa, taj zna 200 hadisa, taj zna 500 hadisa, 1000, 2, 5000 hadisa, ne nego da to sprovedu u svoju praksu. Pa kada bi naučili neki hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako jeo, i oni bi tako jeli. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako nešto radio, oni bi tako radili. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto zabranio, oni bi se toga klonili. Jer sve što je činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sve nam je to prenešeno. Ni jedna jedina stvar, čak i to kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jeo. Pa je došao hadis u Buhari, kaže nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem ma akala ala khawanin qat. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije jeo za stolom. Poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, nikada nije jeo za stolom. Znači, nije zato što Arapi nisu imali stolova. Arapi su imali stolova, zvali su ih hawan. Znači, bilo je stolova. Međutim, poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, iz svoje poniznosti, iz onoga što smo govorili, obudijeta, iz robovanja prema Allahu subhanahu wa ta'ala, iz jake poniznosti, zato što je taj dunjaluk čudo. Čovjek se nekada radi neke male stvari što mu je Allah Đelešanu da oholi. Međutim, iz poniznosti, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek jeo na zemlji. Poslanik Allah Đelešanu mu dao poslanstvo. Međutim, iz poniznosti, poslanik je uvijek jeo na zemlji. I zato vidjeli smo, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem osvojio Meku, ulazi u Meku kao osvajač. Međutim, obara svoju glavu. Toliko je iz poniznosti oborio svoju glavu, da skoro da je dodirivala njegovu jahalicu. Da skoro da je dodirivala njegovu jahalicu. Znači, sve nam je to prenešeno od Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Zatim, Allah subhanahu wa ta'ala u ovoj kur'anskoj suri kaže, znači, učinio je ispravnom, kako bi opomenuo žestokom kaznom od njega. Kako bi opomenuo žestokom kaznom od njega, وَيُبَشِّرَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا مَاكِثِينَ فِيهِ أَبَدًا. Kako bi žestokom kaznom od njega, kaznom od Allaha subhanahu wa ta'ala, opomenuo
one koji ne vjeruju i one koji su griješnici. I one koji su griješnici. A kako bi obradovao one koji vjeruju i čine dobra djela, anna lahum ajran hasana. Da ni čeka lijepa nagrada. Tu se misli na džennet. Makithina fihi abada. U kojoj će vječno ostati. Nagrada u kojoj će vječno ostati. Allah mi. Ebeda, braću, u Kur'anu znači za uvijek. Ebeda, Kur'an znači za uvijek. To možete lahko zapamtiti. Znači, ko ne zna arapski jezik, uvijek kada u Kur'anu naiđete ebeda, znači vječno. Znači, tu se govori o tome ili da je džennet vječan, ili da je džehennem vječan. I zato je samo čovjek, da kad uči kur'anski ajet, i kada naiđe nova izraz ebeda, da isto ga uzme pouku. Allah mi dovoljno. Zamislite ebeda vječno. Draga braćo, zamislite ebeda vječno. Stanovnici dženneta u džennetu vječno. Nema kraja. Stanovnici dženneta u džennetu vječno. Nema kraja. Ne samo što nema kraja, nego svake sekunde, svakog momenta se ta njihova nagrada uvećava. U isto vremenu, u isto vrijeme, nevjernici će u džahnemu ostati vječno. Oni koji su umrli, znači, od priješnjih naroda, a nisu povjerovali u svog poslanika kojeg Allah Đelešanu njima poslao, ostaće u džahnemu vječno. Oni koji su umrli, a čuli su za poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, a nisu njega povjerovali, oni će u džahnemu ostati vječno. I zato kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, hadis koji ga zabilježi ima Muslim, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša neće za mene čuti ni jedan, ni kršćanin, ni židov, pa onda umre. A u mene nije povjerovo, a da neće biti ostavnika džahnama. Da neće biti ostavnika vatre. Ali zamislite, to vječno nema kraja. I stavnicima džahnama njihova kazna se svakog momenta povećava. I zato, ko što je prenešeno od Selefa, da najteži, najjači ajet u Kur'anu je kur'anski ajet u suri Amme, suri Nebe. فَذُوقُوا فَلَنْ نَزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا فَذُوقُوا Pa kušajte. Kušajte kaznu. Allah Đelešanu se ovdje smijava nevjernice. Pa kušajte kaznu, a mi vam nećemo osim povećati patnju. Mi vam nećemo osim povećati patnju. I zato sjećanje na džennet i sjećanje na džehennem je nešto što mora da ostavi trag na čovjekovom srcu. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje, nakon što je rekao da upozorava žestokom kaznom, upozorava koga? Upozorava one koji ne vjeruju i one koji su griješnici. A radosnu vijest ili obraduje one koji čine dobra djela i koji vjeruju da njih čeka lijepa nagrada koju će vječno ostati. Pa onda Allah subhanahu wa ta'ala ponavlja tu prijetnju za one koji kažu da Allah uzeo dijete. وَيُنْذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا I da opomene one koji kažu Allah je uzeo dijete. I da opomene, sad će da opomene kaznom, one koji kažu da je Allah subhanahu wa ta'ala uzeo dijete. Dobro. Ko su ti koji kažu da je Allah subhanahu wa ta'ala uzeo dijete? Mi znamo da su to kršćani. Međutim, za vrijeme objave Kur'ana u mekanskom periodu, za vrijeme objave Kur'ana u Mekki bilo je arapskih plemena, braćo, koji su govorili da su meleci, da su meleki Allahove kćerke. Da Allah Đelešanu sačuva. Da su meleki Allahove kćerke. Zatim, također, židovi su također govorili da Allah uzeo dijete, pa židovi kažu da je Uzair ibnullah, da je Uzair koji je poslanik, da je on Allahov sin. E onda, oni koji su najpoznatiji po tome, jesu kršćani koji kažu da je Isa, da je to Allahovo dijete. Međutim, Allah Đelešanu sve njih koji dolaze sa takvim govorom, upozorava teškom kaznom. Kaže, وَيُنِّذِرَ الَّذِينَ قَالُوا تَحَدَ اللَّهُ وَرَتَ I da dobro opomene one koji kažu Allah je uzeo dijete. I onda Allah Đelešanu navodi jednu osobinu, a to je da kaže, مَا لَهُمْ بِهِمْ مِنْ عِلْمُ وَلَا لِآبَائِنُ
oni sa tim što govore nemaju nikakvog znanja. Oni to što govore, govore bez znanja. Oni i njihovi očevi nemaju nikakvog znanja u tome što govore. Znači, taj govor nije došao sa nekim znanjem. I zato ako vidimo kršćanstvo, hajde tako da ga nazovemo, Isa alejhi salam i njegova poslanica i poslanstvo sa kojim je došao, nije pozivao na uzu billahi ta'ala da je on Allahu dželle šanuhu dijete, niti njegova majka, da ima, nego je govorio samo inni Abdullah. I zato znamo odliku Isa alejhi salam, da Isa alejhi salam bio jedan od onih koji su progovorili u Bešici. I prvo što je rekao bio je šta? Inni Abdullah, ja sam Allahov rob. Međutim, pogledajte kako se ta vjera iskrivila. Kada se ostavilo ispravno znanje, ljudi su počeli da govore na'udhu billahi ta'ala da je šta, da je Isa alaihi salam, da je to Boži sin. Međutim, ono što nas ovdje posebno interesuje, jeste kako Allah Đelešanu opisuje njihov govor, da je to govor bez znanja. Da je to govor bez znanja. Ljudi koji govore bez ikakvog iluma, ljudi govore bez znanja, ljudi govore bez dokaza, Allah Đelešanu uzeo sebi dijete. Keburat kalimatan takhruju min afahim, kako je samo velika ta riječ koja izlazi iz njihovi usta. I yakuluna illa kadhiba, oni ne govore ništa drugo osim laž. Keburat kalimatan takhruju min afahim, kako samo velika riječ izlazi iz njihovi usta. I yakuluna illa kadhiba, oni ne govore ništa drugo osim laž. Draga braćo, ono što je nama ovdje bitno, ne treba čovjek uvijek posmatrati Kur'an i kuranske ajete kao da Allah Đelešanuhu govori samo o kršćanima, samo o židovima, samo o mušricima. Nego čovjek onda, kada se govori o kršćanima, kada se govori o židovima, kada se govori o mušricima, treba da vidi da li ima kod njega te osobine o kojoj Allah Đelešanuhu u tom kontekstu govori o njima. Jer poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike jednom od ashaba rekao, inna kamrun fika jahilija. Kaže, ti si čovjek u kojem ima jahilijeta. Nije mu poslanik sallallahu alejhi vesselam rekao, ti si jahil, innaka jahil, ti si jahil, ne. Nego, ti si čovjek u kojem ima jahilijeta. Zbog čega? Radi nekog grijeha kojeg je počinio. Je tako isto čovjek. Allah Đelešanu nekada govori, ovdje na primjer govori o kršćanima, zato što govori o Allahu subhanahu wa ta'ala bez znanja. Znači da čovjek vidi da li ima danas muslimana, da li ima danas nas, da li mene ima tu, da govorimo Allahu subhanahu wa ta'ala bez znanja, da govorimo Allahu subhanahu wa ta'ala bez dokaza. I zato ova stvar o kojoj je Allah Đelešanuhu ovdje u ovom kuranskom ajetu kritikuje kršćane i govori kako je to velika riječ što izlazi iz njihovih usta, Allah Đelešanuhu nam navodi razlog zbog čega je kritikuje, a to je zato što govore bez znanja, kojih nemaju ni oni, a ni su imali njihovi preci. I zato, draga braćo, govor o Allahu subhanahu wa ta'ala bez znanja je jedan od najvećih grijeha koje Allah subhanahu wa ta'ala zabrani. Jedan od najvećih grijeha koje Allah subhanahu wa ta'ala zabrani. I zato u suri Araf, kada Allah jalla šanuhu govori, kada naređuje svom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, da rekne što je Allah jalla šanuhu zabranio. Kul innama harrama rabbi al-fawahish. Reci moj gospodar, samo zabranjuje al-fawahish. Ono što je ružno. Ono što je nemoralno. I onda spominju se ti grijesi, wal baghi, i zabranjuje nepravdu. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. I da Allahu činite širk, da Allahu pridružujete druga, ma lam yunzil bihi sultana. A Allah o tome nije nikakav dokaz objavio. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. I da o Allahu govorite ono što ne znate. I da o Allahu govorite ono što ne znate. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ponavljam, i o Allahu da govorite ono što ne znate. Draga braću, koliko je danas muslimana koji o Allahu subhanahu wa ta'ala govore ono što ne znaju? Ne samo koliko je muslimana kao masa. Ja često puta iz pitanja, kada dođu, nekada, na primjer, ljudi sjede, omladina sjede, i počnu pričati o nekoj stvari. I onda dođu da pitaju, a kažu, jel da je to tako i tako? Jel da je to tako i tako? To je govor o Allahu subhanahu wa ta'ala bez ikakvog znanja. Znači, čovjek nagađa i kaže, to je možda u islamu dozvoljeno, to je možda u islamu zabranjeno, ali hajde onda da provjerim to svoje znanje. Nemaš onda šta provjeravati. Ti onda kada si tako postupio, ti si rekao stvar koja je puno gora, puno teža od toga da ti sada neko kaže to je halal ili to je haram. Zato što si govorio Allahu subhanahu wa ta'ala ono što ne znaš. I zato je došlo u jednoj predaji, iako predaj ima slabosti, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko o Kur'anu kaže po svom mišljenju,
Pa makar i da pogodi, pogriješio je. Ko o Kur'anu, dobro zapamtite ovo, ko o Kur'anu kaže bi re'ihi po svom mišljenju, fe asabe, pa i pogodi, desi se ono slučajno, pogodio, potrfio. Pa kad ahta, on je kaže pogriješio. Zbog čega? Zato što je sebi dozvolio da Allahu subhanahu wa ta'ala, da Allahu djelašanu, tvorcu, gospodaru nebesa i zemlje koji nas je stvorio, koji nas je stvorio samo da mu robujemo, zatim koji je propisao kako da mu robujemo i zabranio nam da u vjeru uvedemo novotarije, zabranio nam da govorimo Allahu ono što ne znamo i dao nam do znanja da su prijašnji narodi zalutali zato što su Allahu govorili ono što ne znaju, i onda mi dolazimo i Allahu subhanahu wa ta'ala govorimo ono što ne znamo i onda lupamo. Dođe čovjek i kaže to je haram, to je halal, to ne može nikako da bude haram, to ne može da bude halal, to ne može da bude farz. I onda dođu da provjere, da im neko da pečat na to njihovo znanje. Draga braćo, pogledajte kako Allah subhanahu wa ta'ala u ovom kuranskom ajetu to osuđuje. Zbog čega govorimo o vrijednosti traženja znanja? Zbog čega govorimo o traženju znanja? Ako ćemo Allahu subhanahu wa ta'ala na takav način govoriti? I zato ne smijete dopustiti. A kažem vam da je to prisutno, da se dešava i među omladinom koja klanja, koja dolazi u džamije, koja dolazi na predavanja, da ponekad lupaju, da ponekad govore o stvarima u kojima nemaju nikakvog znanja. Sebi daju za pravo da donose sud, nekakve sudove. Sebe daju, znači, na položaje ljudi koji su veliki učenjaci. Ili što se ne uzbila i tala dešava, da ljudi, da ta... Da kažem ono, obična raja, da govori o velikim učenjacima, da kažu taj je pogriješio, taj nije pogriješio i tako dalje. Draga braću, to je govor o Allahu subhanahu wa ta'ala, što čovjek ne zna. Govor o Allahu bez znanja i zato se toga trebamo čuvati. I zato glavna stvar na kojoj treba da se odgoji omladina islamska, islamska omladina danas, jeste da ni u jednoj stvari ne govori bez znanja. Ako ne znaš nešto, hoćeš da učiniš, zato treba da pitaš. Da pitaš kakav je islamski propis. A danas, hvala Allahu Đelešanu, u ovom savremenom vremenu, od ljepota ovog savremenog vremena, znači pored tog nemorala koji se raširio, jeste da imaš razna sredstva koja se mogu koristiti u hajr. Pa imaš telefon, možeš nazvati nekoga da ga pitaš. Imaš internet, imaš veliki broj internetskih stranica, oko islamskih stranica gdje možeš postaviti pitanje. Imaš samo stranice za fetve. Znači, pošalješ, dođe ti odgovor sa dokazom zbog čega Islam to naredio, zbog čega Islam to zabranio. Znači, Allah Đelešanu ti omogućio. I sada ako postupaš suprotno ovome, znači namjerno iznosiš Allahu subhanahu wa ta'ala, namjerno Allahu subhanahu wa ta'ala iznosiš laži. To nisu ništa drugo nego laži. Allah Đelešanu takav govor naziva da je to kezib, da je to laž. Zamisli, kažeš, Allah to naredio, Allah to nije naredio. Jer Allah to zabranio, Allah to nije zabranio. A ti kaže, gospodar nebesa i zemlje to naredio. Gospodar nebesa i zemlje to zabranio. Okreni ti dokaz za to. I zato od glavnih stvari za koje muslimani kada govore o kršćanstvu, jeste da su to ljudi koji su iskrivili svoju vjeru. Da Isa alaihi salam, da je poslanik od Allah subhanahu wa ta'ala, međutim da su ljudi iskrivili tu vjeru. I da sada u svojoj vjeri govore bez ikakvih dokaza. Međutim, mi, fala Allahu jalla šanuhu, imamo. Znači, pogledajte svaki hadis. Svaki hadis mi znamo ko nam ga bilježi. Od koga? Ovaj, od ovog, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda možemo da otvorimo knjige i da vidimo biografiju svakog tog prenosioca. To je naša vjera. Vjera koja je, vjera istine, vjera koja će ostati sve do sudnjeg dana, dinul haq, vjera istine. Takva je ta vjera. I zato, kada imamo sve to, ne smijemo da Allah subhanahu wa ta'ala govorimo bez znanja. Čovjek mora da se boji Allah subhanahu wa ta'ala po pitanju. I draga braćo, nemojte znači da se dešava da dođe čovjek i da kaže, dobro, nekada ljudi mogu da razgovaraju, da pričaju, da raspravaju, pa, ali da kažu u smislu, je li to tako? Međutim, ne da donose neki sud, nego ako vide da ne znaju, da to pitaju. Ili da kaže, na primjer, čuo sam, ali, ili sam pročito u toj knjizi, ili sam čuo od toga kako komentariše taj ajit, ili taj hadis, ili to spomenuo. Međutim, da se dešava ono što ljudi pričaju, jer vidite, o tome smo govorili u prošlim predavanjima. Znači, o tom musibetu, o toj nedači, u razumijevanju Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa kako i danas dolaze ljudi koji odbacuju značenje kuranskih ajeta, koji odbacuju hadise Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, dođe čovjek, kaže hadis u Buhari, kaže taj hadis je daif, taj hadis je slab.
Nema hadisa. Konsenzus islamskih učenjaka da svi hadisi koji su u Buhari, da su to vjerodostojni hadisi. Čitav ummet je prihvatio hadisa koji su došli u Buhari, da su to vjerodostojni hadisi. Međutim, danas dođe čovjek, razum ne može da prihvati njegov iskrivljen ili bolesni razum ponekad, ne može da prihvati neku stvar, on kaže, to nije vjerodostojno. Znači, nedavno pričam s čovjekom o tome, o sihru poslanika sallallahu alaihi wasallam. Znate da je da su Židovi bacili sihr na Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. I to je bio povod da Allah subhanahu wa ta'ala objavi suru Kul a'udhu bi rabbil falaq i kul a'udhu bi rabbin nas. Da objavi suru Kul a'udhu bi rabbil falaq i kul a'udhu bi rabbin nas. Međutim, dođu danas ljudi, normalno danas jedan broj ljudi pretjeruje po pitanju sihra. Pretjeruje po pitanju sihra. Znači, sve što se desi sihr. Znači, danas muslimanima su sve krivi sihri i sve su im krivi Židovi. Znači, niko drugi, Židovi i sihri. Arapi kad govore o bilo kojem problemu, glavna stvar problem Židovi. Druga stvar, sihri. Mi, da su muslimani onaki kako Allah subhanahu wa ta'ala naređuje, onako kako Allah Đelešanu želi da budemo, ništa od tih belaja i musibeta ne bi bilo. I zato uvijek treba da tražimo problem, da tražimo problem u nama sami. Međutim, drugi ljudi idu u krajinu, osi odbacuju sihri. Kaže sihri, daj, živiš u 21. vijeku, kako? Razumiješ, ću i sihri nekakav da budem. Međutim, sihr, Allah subhanahu wa ta'ala nam govori o sihru. Allah Đelešanu nam na više kuranskih ajeta, među prvim ajetima u suri Bekare, Allah Đelešanu navodi primjer Haruta i Maruta. Navodi primjer Haruta i Maruta, koji su po jednom mišljenju bili meleci, kojima je Allah Đelešanu dao znanje o sihru i da idu i da ljude sa tim iskušavaju. Pa zatim, sihr, kada Allah Đelešanu govori o Musau, kada govori o Faraonu i tako dalje, do toga, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio iskušan sihrom. Da je bio iskušan sihrom i da Allah dželešanu objavio suru kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, sa kojim se poslanik sallallahu alejhi ve sellem isključio. Međutim, danas kao što sam rekao, dođu ljudi koji odbacuju sihr i kažu sihr, znači to nema nikakvog uticaja i to nije nešto što je stvarno. Pa kažeš mu dobro, hadis u Buhari, kaže taj hadis je slab. Kako slab? Kaže, pa kako da, kaže, imamo ajetu u Kur'anu koji ukazuje na nepravilnost tog hadisa. Ajet u Kur'an ukazuje na nepravilnost vjerodostojnog hadisa u Buhari. Dobro, koji je to ajet? Kaže ajet, Wallahu ya'simuka minan nas. Ajet u suri Al-Maide, Allah će tebe sačuvati od ljudi. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah će te sačuvati od ljudi. Kaže, taj ajet upućuje na neispravnost svih hadisa u kojima se govori o sihru. Jer on hoće da kaže da ovaj ajet, da Allah Đelešanuhu kaže poslaniku sallallahu alaihi wasallam da će ga sačuvati od ljudi, da će ga sačuvati od ljudskog ezijeta. Dobro, imamo u bici na Uhudu da su mušrici, šta uradili s poslanikom alaihi salatu wasallam? Da su mu slomili zub, da je krvario, poslanik alaihi salatu wasallam krvario, govorio kako će uspjeti narod koji je slomio zub svom poslaniku i prokrvario ga. Kejfa inđu kaum, kako će uspjeti taj narod? Dobro, ima sad kontradiktornost između toga i ajeta. Nema kontradiktornosti. Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kaže, Allah će te sačuvati od ljudi. Znači, ne znači to, ako mi Allah subhanahu wa ta'ala obećao da će ga sačuvati od ljudi, da neće biti na iskušenju od ljudi po pitanju nekih stvari. Čitav život poslanika, alejhi salatu vesselam, je iskušenje. Čitav život je bio ezijet i belaj od strane drugih. Allah dželešanu ga je sačuvao. Sačuvao poslanika, sallallahu alejhi salam. Jel ga je kubio? Jel je mujko učini ovo? Bilo iskušenja, međutim iskušenja koja su prošla. Dolazili pred poslanika alejhi salatu vesselam da ga ubiju. Međutim, kad krenu da ga ubiju, stani. Ne mogu. Allah dželešanu ga sačuvao. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah će te sačuvati od ljudi. Međutim, ne znači da mogu da dođu iskušenja i zijeta. I jedan od tih iskušenja, jedan od tih zijeta je sihr. Međutim, pogledajte kako se ljudi igraju sa vjerom, kako odbacuju ono što je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato, draga braćo, ovo vrijeme je vrijeme belaja, vrijeme musibeta. Kada ljudi tumače vjeru onako kako hoće svojim razumom. Kako, ne samo da kažem svojim razumom, svojim strastima. Ljudi ponekad tumače vjeru svojim strastima. Mi smo rekli, zbog čega Allah subhanahu wa ta'ala ovdje hvali poslanika da je bio rob. Hvali kada je bio rob. Spominje tu osobinu robovanja, el ubudije. To je najveća deređa, najveća postića za čovjeka da bude rob Allaha subhanahu wa ta'ala, ne da bude rob svojih strasti.
Međutim, danas čovjek, normalno, svaki čovjek ima strasti. Allah subhanahu wa ta'ala ga iskušao. Pa i čovjek nekad učini grijeh. I normalno, svi ljudi čine grijeh. Ima li čovjeka koji ne čini grijeh? Nema. A najbolji su oni koji se kaju. Najbolji su oni koji se kaju. Oni ljudi koji priznaju svoj grijeh. Kaže, dobro, to je grijeh. I zato čovjek može biti, ne znam kakav musliman, ne znam koliko je musliman. Da ga Allah dželešanu ponekad iskuša sa nekim grijehom i da učini taj grijeh. Međutim, hoće li taj čovjek reći to je grijeh, učiniti teubu Allahu subhanahu wa ta'ala od tog grijeha, ili će dati neko tumačenje tom svom grijehu. Pa da kaže, slušaj, pa danas živimo u takvom vremenu, može se to. Jer čak će reći, mora se. Znači, razlika je između te dvije skupine ljudi, čovjek koji kaže, pogriješio sam. Ljudi su bili za vrijeme poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Gledali poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, svojim očima, gledali poslanika, alaihi salatu wa sallam, družili se sa njim, gledali kako se Kur'an objavljuje. Međutim, to je slabost počinje zinalog. Da Allah subhanahu wa ta'ala znači. U takvom ambijentu, u takvoj situaciji, počinje zinalog. Međutim, kad su počinili taj zinalog, sami dolaze Allahovom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, kaže, Allahov poslaniće, počinili smo to. I zato znate onaj događaj u Buhari, one žene koja je došla Allahovom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, i tražila od poslanika da izvrši kaznu nad njom. Sama dolazi, pogledajte tog imana, dolazi poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, i traži da izvrši kaznu, smrtonosnu kaznu. Da izvrši smrtonosnu kaznu. Dolazi poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, kaže, poslanik, vrat se, kada rodiš dijete, onda mi dođe. Kada rodiš dijete, onda mi dođe. Ovdje je bila namjera poslanika, alaihi salatu wasalam, da rekne, idi. Pa čutim, rodila dijete, dolazi ponovno. Allah poslaniće, rodila sam, hoću da izvršiš, had min hududillah, hoću da nadamnom sprovedeš kaznu od Allahovi kazni. Pa kaže poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, idi, kada dijete prestane dojiti, vrati se. Dijete prestaje dojiti, ona ponovno dođe. Allahu poslaniće, hoću da nadamnom izvršiš Allahovu kaznu. Pogledajte tog imana. Pogledajte te iskrenosti i tog srca. Srce kada je čisto. Ono, ne znači, mi nekad kažemo, srca ta ljudi su čista, bijela. Ne znači to da su nepogrešiva. Nego ta srca kada i učine grijeh, oni znaju kako će se vratiti. Oni znaju kako će se postaviti kada učine taj grijeh. I zato ona dolazi i u nekoliko navrata traži. U nekoliko navrata traži da se nad njom izvrši šerijatska kazna. Allah mi u ovom hadisu, ovaj hadis zaslužuje posebno predavanje. I zato neću o njemu više ovdje govoriti. Posebno predavanje zaslužuje da govorimo ovdje o ovom čovjeku, ovoj ženi koji su došli za vrijeme poslanika, alejhi salatu vesselam, činili zinaluk i tražili da se nad njima sprovede Allahova kazna. Međutim, danas dođu ljudi. Možda im Allah dželešanu dao oni diploma, ono čemu smo govorili, MR, DR, i tako dalje. Onda on, međutim, pazite, srce kada nije kako treba. I onda on kada počne grijeh neki, ili ima neku svoju slabost, onda sad on tome daje tumačenja. Onda on tome daje tumačenja. Znači on kaže, pa gledaj, mislim, danas je tako vrijeme, danas ne samo da možeš jest kamatu, danas moraš jest kamatu. Znači jedan od najvećih grijeha za koje poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je bolje da počiniš zinaluk sa rođenom majkom nego da jedan dinar ili dirhem kamate pojedeš, od toliko grijeha on napravi ništa što je obaveza. I kaže, danas muslimani ne mogu napredovati osim da jedu kamatu. Znači danas ne mogu muslimani napredovati, znači osim da zinaluče, da piju i tako dalje. Nema napredka u stvarima koje Allah subhanahu wa ta'ala zabrani. Međutim, čovjek radi svoje slabosti imana, svoje grijehe, umjesto da kaže to je grijeh, on od njega pravi načela islama, da Allah dželešanu sačuva. I kaže, ne, to je Allah dželešanu dozvolio. Ili da kažemo, da sad ovdje nabrajemo kakvi god hoćete harama i musibeta i belaja sa kojim ljudi dolaze, i onda radi svoje slabosti, daju takva tumačenja da ispada da je to sada istina. Da ispada da je to Allah Đelšanu propisao. Da ispada da je Allah Đelšanu to učinio pohvalnim. Ili da ne kažemo da Allah Đelšanu to naredio. Draga braćo, to je sve, to spada pod ovo o čemu govorimo. A to je govor o Allahu subhanahu wa ta'ala bez znanja.
To je govor o Allahu subhanahu wa ta'ala bez znanja. I zato pogledajte. Pogledajte ovu kuransku suru. Ove prve ajete sure Al-Kahf. Gdje Allah Đelešanhu, nakon što je rekao da upozorava sa žestokom kaznom onome koji se suprostavi Allahovoj naredbi. Onaj koji se suprostavi Allahovom programu kojeg je on postavio na zemlji da bude. Allah Đelešanhu takvima prijeti žestokom kaznom. Ali pazite, ovdje u arapskom jeziku se kaže besan, bes znači kazna koja je bolna, šediden, još žestoka, mila dunhu, od njega, od Allaha. Zamislite, Allah, koji te stvorio, stvorio nebesa, stvorio zemlju, ti prijeti. Da su suprotstavljanje Allahovim propisima, da čeka bolna kazna. Fi dunja wa fil ahira. Ko što kažu komentatori Kur'ana, to može da bude i na dunjalu, da bude i na ahiretu. A da obraduje radosno vijesti one koji vjeruju i čine dobra djela, da njih čeka lijepa nagrada u kojoj će vječno ostati. I onda izdvaja od tih, od one kojima je prvo uputio tu prijetnju, izdvaja one koji kažu da Allah sebi uzeo dijete. Da Allah sebi uzeo dijete. Onda spominje tri stvari za njih. Prvo da to govore bez znanja. Drugo, kako su to krupne riječi koje izlaze iz njihovih usta. I treća stvar, da oni ne govore ništa drugo osim neistinu. Da oni ne govore ništa drugo osim laž. I zato, draga braću, ova stvar može da se nađe i kod muslimana. A to je da govore o Allahu subhanahu wa ta'ala, da govore o Kur'anu, da govore o sunnatu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam po svojim navodima, po svojim strastima, po svojim mišljenjima, a da se ne vraćaju na dokaze koji su postavljeni kao dokazi Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. S ovim ćemo se ako Bog da večera završiti, zadovoljiti od tumačenja sure Al-Kahf, znači počeli smo sa detaljnim komentarom ajeta i sure Al-Kahf. Mi smo rekli prošli put da pitanja koja budu, da ćemo na njih odgovarati poslije predavanja, da ćemo na njih odgovarati poslije predavanja, no 2-3 minute da ovi što igraju lopte da otrče gore. A mi onda s Marakom da jedno 10-15 minuta ostavimo za pitanje i odgovore, zato iz razloga što dosta puta bude pitanja koja se često ponavljaju. A od koristi je da svi čuju ta pitanja, odnosno odgovore i da se svi od toga okoriste. Pa kao što rekao, s ovim ćemo se zadovoljiti, a onda nakon nekoliko minuta, nakon što od oni koji žele da idu, ćemo odgovoriti na pitanja koja su nam postavljena u toku. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه